Dobar dan, pratite Hroniku radio televizije Gradiška. U najavi današnje emisije izdvajamo. Zbog povećanih troškova proizvodnje, zarada na ranom povrću minimalna, tvrde povrtari. U toku kampanja oružje ne štiti, oružje ubija. Održana manifestacija perom, pjesmom i riječju o zavičaju. Na maloj olimpijadi u Gradiškoj areni više od 120 djece iz vrtića. U Lijevču polju za prodaju su pristigle prve količine ranog povrća. Ove godine, zbog povećane zaštite od napada insekata, proizvodni troškovi su povećani. Trenutne veleprodajne cijene uspijevaju da pokriju troškove i donesu minimalnu zaradu. Jovica Vujić iz Karajzovaca povrtarsku proizvodnju organizovao na otvorenom i u plastenicima i pored napada insekata uspio je da sačuva kvalitet. Pristigle prve količine kupusa, luka i paprike plasirao je po relativno zadovoljavajućim cijenama. Pa ove godine imamo u proizvodnji oko 20.000 biljaka paprika, luka 10 duluma, kupusa će biti što rano, što kasno oko 2,5-3 hektara. Počeli smo sa sječom kupusa ranog, vađenje luka, to je ovaj luk što se sije u jesen, to je krenula prodaja, pomalo kreće berba paprika. Cijene su, možemo reći, relativno zadovoljavajuće. Krompir, ovaj luk je oko marku 20, kupus pola marke, paprika je 3 marke. Pa što se tiče cijena proizvodnje, repromaterijal je za malu nijansu đubrivo jeftinije nego prošle godine. Zaštita je tu, možda je čak malo i poskupila, sjemena su malo poskupila, 10-20%, a prodajna cijena naša, zadovoljni smo, za sad smo zadovoljni, vidjet ćemo šta će biti u buduće, kako godina bude odmicala. Dobit od ranog povrća mogla je biti i veća da nije bilo potrebe za dodatnim zaštitnim tretmanima. Zbog relativno tople zime stvoreni su povoljni uslovi za preživljavanje insekata. Sad imamo određen period kišnih dana, što možemo reći da stvaraju neke dobre uslove i dobre preduslove za rast i razvoj biljaka. Međutim, kako imamo dobre uslove za rast i razvoj biljaka, tako imamo isto povoljne uslove za rast i razvoj patogena i štetočina. Ovo proljeće možemo reći da je bilo intenzivno po napadu insekata, jer svjesni smo da je zima bila relativno blaga i tako da je dosta insekata uspjelo da preživi u zemljištu. Tako da u proizvodnji u ranog povrća u plastenicima imali smo evidentiran napad lisnih vaša i tripsa i grinja, što je relativno rano počelo u odnosu na kalendarsku godinu. Povrtari u Lijevče polju strahuju da bi moglo doći do naglog pada cijena povrća kada za prodaju pristignu veće količine iz domaćeg uzgoja. Pri relativno visokim trenutnim cijenama, kažu, na granici su rentabilnosti. Pa to je politika firmi koji drže velike cijene, veleprodajne cijene otkupa. Evo primjera kupusa su 3 do 4 marke karton, to je nekih 25 kg. Krompir je bio marku 10 prije 7 dana, evo već je na veleprodaji pao na 70 feniga, 60 feniga, stvarno što je mizerno za ovu godinu na volku skupoću uloga u proizvodnji. Na području Gradiške registrovano oko 350 poljoprivrednih gazdinstava koja se bave povrtlarstvom sa prosječnom godišnjom proizvodnjom od oko 50.000 tona. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske sprovodi kampanju Oružje ne štiti, oružje ubija. Preventivne aktivnosti i predavanja u školama o ovoj temi predviđene su i na području grada Gradiška. Osnovni je cilj kampanje Oružje ne štiti, oružje ubije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da se građanima, prvenstveno učenicima srednje škole, ukaže na štetnost nezakonite i nestručne upotrebe vatrenog oružja, rekao je gostujući u programu radiotelevizije Gradiška inspektor u odjeljenju policije Policijske uprave Gradiška Darko Novaković. Novaković je naglasio da su u okviru ove kampanje predviđena stručna predavanja u gradiškim osnovnim i srednjim školama. Dogovaramo termine gdje ćemo održati kraća edukativna predavanja, gdje ćemo učenike upoznati sa svim onim što nosi nestručna i nezakonita upotreba oružja, na posljedice znači, koje iz takve upotrebe proističu, odnosno kako treba da se ponaša u određenim situacijama u slučaju pronalaska oružja i municije, kako naši građani, pogotovo mlađa populacija, tako i
građani koji imaju oružje na dozvolu, kako da ga drže, da ih podsjetimo koje su njihove zakonske osnove, gdje, kako, na koji način da drže i kako da obezbijede to oružje i municiju. Novaković je naglasio da je najbitnije i za građane i za učenike da u slučaju da pronađu vatreno oružje u napuštenim objektima ili u prirodi, na otvorenom prostoru, da se suzdrže od svakog oblika znatiželje i odmah obaveste policijsku upravu Gradiška, koja će preduzeti mjere da se oružje ukloni na bezbjedan način. S druge strane, svi koji imaju legalno oružje, dužni su prema zakonu o oružju i municiji da oružje čuvaju zaključanim kasama ili na drugi način obezbjede da ne dođe u ruke neovlaštene osobe i neželjenih posljedica povreda ili ugrožavanja života. Posljedice prema pravnom osnovu mogu biti krivične i prekršajne. Krivični zakonik Republike Srpske je propisao krivično djelo članom 361, to je nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materija. U ovom članu je predviđeno ko drži, nabavi, preproda, izvrši određene prepravke na vatrenom oružju, biološkom, hemijskom i nuklearnom, kaznit će se novčanom kaznom od 6 mjeseci do 5 godina. Kada govorimo o prekršajnim sankcijama, znači Zakon o javnom redu i miru je predvidio prekršaj neovlaštene upotrebe vatrenog oružja članom 16, gdje stoji ko neovlaštene upotrebi vatreno oružje na javnom mjestu, kaznit će se novčanom kaznom od 4200 maraka ili kaznom zatvora do 40 dana. Šta smatramo pod neovlaštenom upotrebom? Smatramo pucanjem iz vatrenog oružja, odnosno pokazivanje oružja na javnom mjestu, čije pokazivanje može da izazove osjećaj fizičke ugroženosti ili do uznemirenosti građana. Prema riječima Novakovića, u Gradišci ove godine zabilježeno 9 krivičnih djela iz oblasti nedozvoljene proizvodnje i prometa oružja i 2 prekršaja. Kampanja Oružje ne štiti, oružje ubije Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, koja se sprovodi u skladu sa planiranim aktivnostima za vremenski period od 2023. do 2027. godine, počela je 20. maja i trajeće do 14. juna 2024. godine. Zavičajno odjeljenje Narodne biblioteke Gradiška je u saradnji sa tehničkom školom organizovalo manifestaciju pod nazivom Perom, pjesmom i riječju o zavičaju. Tom prilikom je predstavljena izložba kaligrafskih i likovnih radova učenika ove škole, te je priređen prigodan kulturno-umjetnički program. U okviru izložbe radova učenika tehničke škole u dvorištu Narodne biblioteke Gradiška predstavljena je kaligrafija, narodni vez i izrada inicijala, te likovni radovi. Nastup etno grupe uz muzičku pratnju učenika ove škole pokazao je da tehnička škola ima raskošne talente i na polju muzike. U ovoj školi ističu da je mnogo talentovanih učenika koji kroz razne umjetničke forme izražavaju ljubav prema nauci, kulturi, umjetnosti i nasljeđu našeg kraja. Kaligrafija je posebno zainteresovala učenike, te od prošle godine u ovoj školi djeluje i sekcija umjetnosti lijepog pisanja. Kaligrafiju smo zapravo odlučili da izložimo jer smo ove godine imali jako lijepe kaligrafske radove, umjetničke kaligrafske radove, i sa tim radovima smo postigli poprilično mnogo uspjeha ove godine. Tako da smo osvajali konkurse po Srbiji, prva, druga, treća mjesta, što je zaista jako veliki uspjeh. Na konkursu u Novom Sadu smo imali drugo i treće mjesto, tu smo zapravo išli na dodjelu nagrada. Na konkursu u Bavaništu, na danima Ćirilice, osvojili smo prvo mjesto i drugo. Recimo, zanimljiv podatak da je to jako kvalitetan konkurs i mi smo u kategoriji 70.000 pristiglih radova u raznim kategorijama u kaligrafiji postigli prvo i drugo mjesto. Dejana Škorić pohađa kaligrafsku sekciju u školi. Upravo je ona na konkursu u Bavaništu promovisala svoju školu i grad na najljepši način. Na zadnjem konkursu u Dan Ćirilice u Bavaništu osvojila sam prvo mjesto. Kaligrafija je umjetnost lijepog pisanja i pišemo ćirilicom i tako čuvamo svoj identitet i svoju tradiciju. Pored izuzetnih rezultata koje učenici tehničke škole ostvaruju iz opšte obrazovnih predmeta, značajne rezultate bilježe i u oblasti kulture i umjetnosti, ističe Vlado Tomić, direktor tehničke škole. Rad u van nastavnim aktivnostima, sekcijama je jako značajan, ali to pokazuje da sa dobrom djecom koja donesu svoje talente, kada im se pruži mogućnost da razviju te talente u našoj školi, možemo stvariti i zapažene vrhunske rezultate. U Narodnoj biblioteci naglašavaju da sa tehničkom školom imaju vrlo uspješnu saradnju, te da učenici ove škole često učestvuju na raznim konkursima i predavanjima koja biblioteka organizuje.
Mi smo imali jednog zaista divnog kaligrafa iz Beograda koji je držao školu kaligrafije u našoj organizaciji i učenici tehničke škole su upravo redovno i posjećivali tu školu i bili veoma zainteresovani, tako da mislim da je i to probudilo u njima tu ljubav, odnosno mi smo to na neki način i potencirali kod nekih, a naravno vjerovatno je neko i od ranije već imao želju da piše na takav način i da jednostavno taj svoj rukopis nekako uljepša i popravi. Naravno mi imamo i konkurs najljepši ćirilični rukopis gdje se također učenici tehničke škole u velikom broju odazivaju i uvijek dobiju nagrade. U predstojećem ljetnjem periodu u biblioteci neće manjkati sadržaja. Pored planiranih manifestacija iz sfere kulture, iz uprave biblioteke najavljuju skorašnji početak tradicionalne razmjene udžbenika, koja je prethodnih godina pokazala svoju punu opravdanost. Polaganje male mature za učenike 9. razreda svih osnovnih škola bit će organizovano sutra 29. i u četvrtak 30. maja. Najavila je predsjednica aktiva direktora osnovnih škola grada Gradiška Aleksandra Međudović-Hodić. Posjetila je i da naredna dva dana neće biti nastave za učenike od 1. do 8. razreda. Dakle, sutra u srijedu i u četvrtak dakle nema redovne nastave za učenike od 1. do 8. razreda. Za učenike 9. razreda organizuje se polaganje male mature. Dakle, sutra učenici 9. razreda polažu srpski jezik, a preko sutra, odnosno u četvrtak, polažu matematiku. Dakle, to je po uputama Republičkog pedagoškog zavoda. Mi smo već imali obuke. Naš nastavni kadar je već preuzeo rješenja o tome gdje će biti na, dakle, u kojoj školi će biti kao supervizori ili gdje će biti, u kojim školama će pregledati određene testove i tako dalje. Ono što je važno reći jeste da mi tu maturu nosimo onako solidno, spremno dočekujemo i naši učenici nemaju neki baš strah. Mi smo njima tako to objasnili da to nije ništa strašno. Tolike godine su se školovali, pa šta sad, to je neko testiranje. Tako da nema nekog poretiranog stresa ni među kolegama, ni među djecom, a upravo je to trenutno danas možda i možemo reći najbitnije. U Gradiškoj areni juče je po prvi put održana mala olimpijada za djecu predškolskog uzrasta. Ovu sportsku manifestaciju organizovali su Sportski centar Servicium Gradiška i javna predškolska ustanova Lepa Radić. Više od 120 mališana iz svih vrtića javne predškolske ustanove Lepa Radić Gradiška učestvovalo je na sportskoj manifestaciji Mala olimpijada. U areni Gradiška održana su štafetna takmičenja u sportskim igrama prilagođenim uzrastu starijih vrtićkih grupa. To su sve poznate igre djeci, učesnicima, s obzirom da ova djeca pohađaju školu sporta, tako da su upoznati sa svim. Igre brzine, preciznosti, spretnosti, snage i svih motoričkih sposobnosti danas smo ovdje potrudili se da im pripremimo uz pomoć ovih rekvizita. Djeca su u areni napravila sjajnu atmosferu na takmičenju, a da su uživali, u glasu svi potvrdili. Zovem se Lara, imam 6,5 godina. Zašto si došla ovdje? Da se takmičimo. Lepo mi je. Čega ste se sve igrali? Ja. Skakane, tršane i sve igre smo se igrali. Jeste pobjedio? Da. Pa trčali smo, skakali smo. Zovem se Sofija, došla sam ovdje da se takmičim, dva put smo pobjedili. Igrali smo ovdje neke igre, trčimo, skačemo. Igrali smo se sa loptama, pa svašta nešto igrali smo se. Treniraš li kakav sport? Treniram. Šta treniraš? Košarku. Najviše voliš košarku? Da. Šta još voliš? Fudbal. Zovem se Lena. Šta ste radili u rani? Danas smo radili discipline, svašta nešto. Kako ti je danas ovdje? Lijepo. Ima dosta drugara. Da. Čega se sve igrate? Pa, neka je sportskih igri i svašta nešto. Jeste pobjedili? Pa nismo, reći. Ne. Ali dobro, bit će drugi put bolje. Da. Kako se ti zove? Sara. Saro, čega ti najviše voliš da si igraš i koji voliš sport najviše? Ja volim da igram odbojku i najviše mi je sport i nek gimnastika da gdje učimo zvijezdu. Znaš raditi zvijezdu? Da. Šta još znaš? Sto
stoji na rukama. Još? Most. Sve zna? Da. Niste pobijedili? Pa, ne baš. Ali nema veze, bit će bolje drugi put. Da, bit će bolje drugi put. Bitno je da učestvuješ. Ako izgubiš sve, ne dobiješ trofej. Vaspitačica Dada Bijelić rekla je da ova predškolska ustanova svake godine organizuje sportska takmičenja, ali da je ovo posebno jer se održava u areni. Istakla je da je cilj da djeca razvijaju svoje motoričke sposobnosti, ali i takmičarski duh. I ja bi ovim putem apelovala da tih organizacija uradimo što više i da budu uvrštena djeca i možda srednjih ili nekih drugih grupa, što je primjereno za njihovu dobu. Na kraju male olimpijade, koju su organizovali sportski centar Servicium Gradiška i javna predškolska ustanova Lepa Radić, priznanja i nagrade uručene su svim učesnicima. I pred kraj hronike još vremenska prognoza. Sutra se u Gradišci očekuje promjenjivo vrijeme, ujutro oblačno sa sunčanim intervalima, popodne sunčano. Jutarnja temperatura vazduha bit će oko 15, a najviša dnevna do 24 stepena Celzijusova. Bilo je to sve u današnjem izdanju Gradiške hronike. Hvala za pažnju.